kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava, lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas. Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite novosti. Srećan vam Dan Republike Srpske. Republika Srpska obilježava Dan Republike 9. januar. Republika Srpska nastala je 9. januara 1992. godine pod prvobitnim nazivom Srpska Republika Bosna i Hercegovina. Osnovali su je srpski poslanici u tadašnjoj Skupštini Bosne i Hercegovine nakon što su preglasani u ključnim pitanjima o opstanku Jugoslavije, a pripadnici druga dva naroda krenuli u secesiju mimo volje Srba koji su imali status konstitutivnog naroda. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik poručio je da je srpski narod Republiku Srpsku proglasio u miru bez i jedne ljudske žrtve, te da u tom trenutku nije imao drugog izbora ukoliko je želio opstati na ovim prostorima. Ni jedan pucanj se nije čuo u vremenu formiranja Republike Srpske. Nudili smo razne pristupe da sačuvamo mir, a neki su govorili da su spremni da žrtvuju mir za Bosnu i Hercegovinu. Da su Srbi tada htjeli Bosnu i Hercegovinu, sada bi Srba ovdje bilo u malim postocima, rekao Dodik. On je dodao da sada Srba ima malo u Federaciji Bosne i Hercegovine i da ih je i to malo opstalo zahvaljujući Srpskoj i Srbiji. Govore nam da ne možemo da obilježavamo Dan Republike 9. januara. Nema naroda na svijetu kojem neki sud određuje kada mu je stvorena država, pa neće ni nama ovdje. Znamo kada smo je formirali, poručuje Dodik. On je istakao da Srbi i Srpska nikada nisu i ne žele nikoga da vrijeđaju. Čestitam Dan Republike Srpske 9. januar, dan kada smo sa ponosom donijeli tešku, a rekao bih tada i neizvjesnu odluku o formiranju Srpske, istakao je Dodik. On je dodao da je ponosan što je bio dio onih koji su donijeli odluku o formiranju Srpske, kada su svi bili jedinstveni bez obzira na političku partiju i ideologiju. Ponosan sam na generaciju političara koja je stvorila Republiku Srpsku. One iste koji su svoja politička opredjeljenja pretvorili u ličnu i porodičnu tragediju, koji su bili spremni za ideju slobode Republike Srpske i da prihvate ulogu mučenika po raznim bjelosvjetskim zatvorima. I danas tamniče samo zato što su neki htjeli da nam kažu ovdje da su oni bili u krivu. Narod Srpske nikada ih ne krivi i zna da nije bilo te generacije ljudi, ne bi ovdje imali našu slobodu, naglasio je Dodik. Dodik je istakao da je ponosan na istoriju Srba, da nije sretan što je ona stradalnička, te da propaganda koja se provodi posredstvom medija može mlade generacije da odvede na stramputicu, zbog čega je jedini način života na ovim prostorima da se vratimo i ishodište tražimo u našoj istoriji i stradanju. Volimo Republiku Srpsku jer smo Republika mi, Republika koja je zagledana i voli Srbiju.
Šta je normalnije nego voliti svoj narod? Nismo bosanski Srbi, a stalno nas tako kvalifikujete. I onda kada im nekima nešto kažemo, oni se ljute, jer navodno ne možemo da govorimo ono što nam neki sa strane ne kažu šta treba da radimo, istakao je Dodik. Srbija će Republici Srpskoj biti najsnažnije uporište i oslonac, jer su veze koje ih spajaju kao braću koja su kroz istoriju dijelila i dobro i zlo, neraskidive i vječne, naveo je predsjednik Aleksandar Vučić u čestitki povodom 9. januara Dana Republike. Svim građanima Republike Srpske želim da uvijek u miru i dobro slave praznike, da se radujemo zajedništvu i vezama koje niko ne može da raskine, da vodimo računa našim potomcima, poštujući pretke i da nastavimo da radimo na projektima koji nas povezuju i grade bolju i sigurnu budućnost za sve. Neka živi i Srpska, neka živi Srbija, navedeno je u čestitki predsjednika Srbije. Vučić je uputio čestitku predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku uz najbolje želje za napredak, mir i blagostanje svih građana i poruku da se Srbi raduju zajedništvu i vezama koje niko ne može da raskine. Istakao je da se srpski narod, dok istovremeno obilježava i dan posvećen svetom prvomučeniku i arhidjakonu Stefanu, podsjeća da se moć jednog naroda mjeri snagom njegovog jedinstva i nepokolebljivosti u očuvanju duhovnosti, jezika, pisma, identiteta, istorijskog i kulturnog nasljeđa. A njegova veličina njegovanjem najviših moralnih i ljudskih vrijednosti i ideala, kao i spremnosti da svoje dobro podijeli sa drugima. Upravo takva Republika Srpska treba da ostane pokretač prosperiteta i temelj stabilnosti uprkos svim izazovima, naveo je Vučić. Predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković izjavio je danas da je 9. januar najvažniji datum u novijoj istoriji srpskog naroda, jer je to dan nastanka Republike Srpske koja je tokom 3 decenije postojanja pokazala da je garant opstanka srpskog naroda na ovim prostorima. Ne smijemo zaboraviti dešavanja iz 1992. godine, kada su neki drugi pokušali da preglasavanjem kroje sudbinu i volju srpskog naroda na ovim prostorima i da nam kroje državu koja ne bi bila po volji srpskog naroda, nego po volji nekih drugih, rekao je Višković. On je istakao da se proslavom Dana Republike šalju poruke mira, ljubavi, tolerancije i da će se proslava 9. januara u budući nastaviti od grada do grada. Višković je napomenuo da je već dokazano da je Srpska bolji dio Bosne i Hercegovine i da u svim segmentima prednjači odnosu na drugi dio Bosne i Hercegovine, kao i da je bezbjedna i poželjna destinacija i da sa ponosom gaji to da i pripadnici drugih naroda imaju zagarantovana svoja prava. Mi smo ponosni na tu činjenicu, a nisam siguran da pripadnici srpskog naroda koji žive na drugim prostorima imaju prava kao što imaju drugi narodi na prostoru Srpske, konstatovao je Višković. Dan Republike Srpske, 9. januar, biće obilježen u Kozarskoj Dubici prigodnim umjetničkim programom na Gradskom trgu i velikim vatrometom. Načelnik opštine Kozarska Dubica Radenko Relić rekao je da je Dan Republike Srpske, 9. januar, jedan od najvažnijih datuma koji se proslavlja dostojanstveno. Ovaj datum je u čast herojske borbe za slobodu i pokazatelj želje našeg naroda za mirom i sigurnošću. U Kozarskoj Dubici svake godine u prisustvu brojnih sugrađana pošaljemo poruku da jedinstveno gradimo i dajemo doprinos očuvanju Republike, rekao je Relić. On je pozvao sugrađane da se pridruže proslavi na Gradskom trgu koja će početi od 21 čas. Nastupit će folk pjevačica Rada Manojlović i Ksandar Misojčić, zvezda Granda. Darko Banjac, predsjednik Narodne partije Srpske, čestitao je Dan Republike 9. januar, naglasivši da rat ne smije nikada da se ponovi, te da se domovina treba braniti ljubavlju. Nismo mi rođeni na ovim prostorima kako bismo živjeli za trenutak, već kako bi našoj djeci osigurali budućnost. Da se rat nikada ne ponovi, već da ljubavlju branimo ono što su nam ostavili neimari naše Republike Srpske, istakao je Banjac. On je rekao da svi zajedno, živeći za današnji dan, sjećajući se najmilijih, treba da slavimo Dan Republike. U svoje lično ime i u ime Narodne partije Srpske čestitam rođendan Republike Srpske i srećnu slavu svetog arhidijakona Stefana, naglasio je Banjac. Povodom Dana Republike Srpske u istočnom Novom Sarajevu održan je svečani defile, na kojem je učestvovalo 2500 pripadnika MUP-a i razvijena zastava Republike Srpske dugačka 500 metara. Učestvovalo je 37 ešalona. Povodom Dana Republike i 3. dana Božića posvećenog svetom prvomučeniku i arhidijakonu Stefanu, sveta arhijerejska liturgija služena je u hramu Svete Petke u našoj opštini.
Okupljanjem pripadnika opštinske boračke organizacije u ovoj crkvi počelo je obilježavanje Dana Republike u Kozarskoj Dubici. U spomen hramu Svete Petke u Kozarskoj Dubici danas je služena liturgija i parastu s poginulim borcima odbrambeno-otadžbinskog rata povodom obilježavanja Dana Republike. Liturgiju je služio parok Dubički Slobodan Malinović, nakon koje je više delegacija položilo cvijeće ispred spomen ploča sa imenima palih boraca. Evo danas proslavimo svetog Stefana, prvog mučenika, arhidijakona, slavu naše Republike Srpske, a ujedno se prisjećamo i naših div junaka koji postradaše onim teškim vremenima, kada je trebalo krvlju braniti i stvarati Republiku Srpsku. Naša je obaveza da ih se sjetimo, kad god to možemo. Mi to činimo, evo, boračka organizacija organizuje u našim hramovima, činimo pomene, molitvene, parastose, u one dane kada to treba, i za Vidovdan, i za mnoge druge dane kada obilježimo dan naše brigade, septembarske dane, ali evo i ovaj današnji dan, dan naše Republike, i slava svakako je prava prilika da se sjetimo i pomolimo svetom Stefanu kako za zdravlje i blagoslov nama živima, tako za pokoj dušama onima koji više nisu sa nama. Neka im Bog da mira i pokoja, da tamo gdje počivaju, a počivaju širom brda i dolina naše otačbine, neki ovdje u ovim našem kraju, neki tamo u nekim drugim krajima, mi smo danas spomenuli samo nekolicinu naših junaka iz ovoga kraja. A danas se sjećamo, iako ne možemo po imenu mi ovdje pomenuti sve naše divinake postradale širom Republike Srpske. Neka svima njima gospodari i carstvo nebesko život vječni. Predsjednik opštinske boračke organizacije Dragoljub Ćipić rekao je da molitvom i parastusom u spomen hramu Svete Petke daju značaj Danu Republike i učestvuju u pomenu poginule braće. On je čestitao praznik svim borcima, boračkim kategorijama, porodicama poginulih boraca, ratnim vojnim invalidima i svim građanima Dan Republike, cijeneći njihov doprinos i žrtvu. 9. januar je jedan od naših najznačajnijih datuma i događaja u istoriji našeg srpskog naroda zapadno od Rine. Znači, događaj koji je obilježio zadnjih 31 godinu života naroda, ukupno naroda ovdje na prostorima Bosne i Hercegovine i na prostorima zaraćenih strana. Svakako da se mi uvijek sjećamo, pogotovo mi borci otadžbinskog rata, tih dana kada je donesena odluka o formiranju i stvaranju Srpske Republike Bosne i Hercegovine tog 9. januara 1992. godine. Ponosni smo na to što smo generacija koja je uspjela da, ajde da kažemo, na ovom prostoru trusnom zapadno od Rine, da učestvuje u oslobađanju srpskih teritorija, oslobađanju naših prostora, našeg naroda koji je bio okupiran i tih godina 1992. do 1995. godine. I mi, učesnici otadžbinskog rata, vojnici, vojskovođe, svakako da ponosimo se time što smo dali značajan doprinos njenom i stvaranju, znači i, kako sam rekao, samo oslobođenju i očuvanju teritorija i prostora. A onda svakako je i Dejtonskim mirovnim sporazumom nastao mir, odnosno i potpisana i verifikovana pod imenom Republika Srpska, naša tvorevina koja je naš garant slobode i mira ovdje na ovim prostorima. Kozarska Dubica je imala svoju veliku ratnu jedinicu, 11. pješadijsku brigadu. 195 boraca je poginulo u sastavu 11. pješadijske brigade, a naravno imali smo boraca i u sastavu drugih ratnih jedinica, 16. brigade, 43. motorizovane. Bilo je boraca iz popunjene su naše jedinice, bila i naša 11. iz sastava Novog Grada, iz susjednih opština Kostajnice. Ukupan broj poginulo je 224 poginula borca. I mi ovdje u spomen hramu imamo spomen ploče postavljene u čast u njihovo ime, za njihov doprinos, ne najveći doprinos, gdje su svoj život uložili u stvaranje Republike Srpske. Bilo je više od 600 ranjenih boraca, odnosno ratnih vojnih invalida, koji su zvanično proglašeni ratnim vojnim invalidima.
Dan Republike Srpske borcima i svim građanima čestitao je predsjednik Skupštine opštine Vladimir Ukić. 9. januar, veliki dan za Republiku Srpsku, za Kozarsku Dubicu. Ja bih se prvo htio da se zahvalim našim borcima koji su dali svoje živote i organe tijela da bi mi danas imali slobodnu Republiku Srpsku. I mi ćemo ovaj dan da obilježavamo dok smo god živi. I ja bih ovom prilikom želio da čestitam svim građanima Republike Srpske 9. januar. To je za nas veliki dan. Nakon svete liturgije i pomene održana je i svečana sjednica predsjedništva opštinske boračke organizacije. Predsjednik Republike Srpske uručio odlikovanja zaslužnim građanima i institucijama povodom Dana Republike Srpske. Dodik je poručio da je ponosan što u ime Srpske dodjeljuje ordenje i odaje priznanja na ceremoniji povodom 9. januara, posvećenoj prijateljima Republike Srpske koji je pružaju podršku i ljubav. Čovjek je snažan koliko ima pravih prijatelja, tako se mjeri država po svojim prijateljima koji su uvijek uz vas, poštuju vas i spremni su da pomognu. Srpska se zahvaljuje svojim prijateljima koji je poštuju i uvažavaju, rekao je Dodik u Banskom dvoru u Banja Luci na dodjeli odlikovanja zaslužnim institucijama i pojedincima povodom 9. januara Dana Republike Srpske. Istakao je da je naše društvo sastavljeno od mnogih heroja i velikana, a obično se priznanje odaje onima koji su se upisali besmrtne poput velikih junaka i vojskovođa ili najboljih naučnika, umjetnika i sportista. Medaljom Zasluga za narod odlikovana je naša sugrađanka Ljiljana Garača, velika humanitarka i dobrotvor iz Kozarske Dubice. Studentima iz Bosne i Hercegovine odobreno je 150 mjesta za ferijalni rad u Njemačkoj u ovoj godini, od čega je 95 mjesta dodijeljeno studentima Univerziteta u Federaciji Bosne i Hercegovine, 45 u Republici Srpskoj te 7 u Brčko distriktu. Rok za prijavu je 3. februar, a riječ je o radu tokom ljetnog raspusta u okviru programa ferijalnog rada, koji se odvija u saradnji sa Saveznom agencijom za rad Njemačke, objavila Agencija za rad i zapošljavanje Bosne i Hercegovine. Na ovaj poziv mogu se prijaviti isključivo redovni studenti univerziteta i visokih škola u Bosni i Hercegovini, koji nisu upisali posljednju godinu studija. Ostali uslovi poziva odnose se na vrlo dobro i dobro poznavanje njemačkog jezika, raspoloživo za rad u Njemačkoj u periodu koji nije kraći od 2 mjeseca, da se studenti ne ograničavaju na neku regiju ili mjesto u kojem žele raditi, te da su spremni da rade u što više industrijskih sektora u kojima se nude poslovi. Više informacija o uslovima i potrebnoj dokumentaciji za ferijalni rad studenata u Njemačkoj nalazi se na web stranici Agencije za rad i zapošljavanje Bosne i Hercegovine. Slijede servisne informacije. Pripadnici policije su intervenisali juče u 6:45 u Donjoj Gradini, gdje se dogodila saobraćajna nezgoda u kojoj su učestvovali pješak i putničko motorno vozilo. Pješak je zadobio teže tjelesne povrede. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći hitnoj službi Doma zdravlja pomoć ekara zatražila su 83 lica. Temperatura vazduha u našem gradu danas iznosila 11 stepeni Celzijusa, a relativna oblačnost vazduha 84%. I bili su to novosti. Poštovani gledalci, hvala vam za pažnju. Ostanite uz naš program od 21:00. Uključujemo se u prenos uživo koncerta na Gradskom trgu povodom 9. januara, Dana Republike Srpske. Kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, Autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava, lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212.
Biletarnica 052 225 213. Kompanija Ars uvijek misli na vas.